Topli vazduh iz Afrike širi se preko Sredozemnog mora ka Balkanu. Republiku Srpsku i region zahvatio je toplotni talas. Meteorolozi najavljuju da bi temperatura mogla dostići i do 40 stepeni. Najtopliji dan, ali tropska noć, očekuje se u petak. Ljekari savjetuju izbjegavanje direktnog izlaganja suncu, hronični bolesnici da uzimaju terapiju, dovoljno tečnosti i konzumiraju lakšu hranu. U susret prvim danima ljeta stigle su i visoke temperature. Živa na termometru mogla bi da dosegne junski maksimum. Očekuju se tropski dani, ali i noći. Prvi pravi kalendarski dan leta, dolazi u četvrtak večer, u petak će biti i najtopliji u ovom talasu. Tada je moguće da ponedje dođemo i do 40 stepeni. Dakle, uglavnom će temperatura ići do nekih 38. Izlaganje ekstremnim temperaturama prijetnja je za organizam. Ljekari apeluju djelovati preventivno. Pored lagane i prozračne odjeće, neophodno je unositi što više tečnosti. Apelujemo građane, naročito starije građane sa hroničnim oboljenjima, da ne izlaze na otvoreno u periodu od 10 do 17 časova. Naravno, ukoliko postoji potreba da izađu na otvoreno, da se adekvatno spreme, da obuku pamučne majice, šeširi, kačketi i naravno da se adekvatno hidriraju. Građani kažu da prilagođavaju svoje navike i obaveze. Meni stvarno sunce paše i ja sam većinom na suncu. Kad odem na more, čitav sam dan na suncu. Pa dobro, mora biti, imam klimu. Pa evo, šešir, voda i ladovina i to je to. Ne izlazim puno. Zatvorim, zamračim u stanu, roletne spustim. Građani kojima to obaveze dozvoljavaju, spas od vrućina pronalaze upravo u prirodi. Za Banjalučane prvi izbor je uvijek rijeka Vrbas, da li sa bliskim ljudima ili u društvu neke dobre knjige. Glavno ćemo biti ovdje. Ovdje prelijepo, sređeno, uređeno. Evo, divim se i WC-u da je to sve kako treba. Tako da nekad pomislim da mi ne treba ni more. Uglavnom Vrbas, penzionerski, sa unučadima, sa djedom. Koliko je moguće, na bazenima i tako, kao i svi, nadam se. Upozorenje za vozače. Nikako ne ostavljati djecu i ljubimce u užarenom automobilu. Za samo sat vremena temperatura u parkiranom vozilu može da dođe i do prosječnih 47 stepeni Celzijusovih. Apeli poslodavcima da zbog vrućina preraspodijele radno vrijeme.